Polaganjem cvijeća na centralnom spomeniku palim borcima u proteklom odbrambeno-oslobodilačkom ratu, spomen kosturnici borcima narodno-oslobodilačkog rata kao i na spomen obilježima u mjesnom području Tinja te svečanom akademijom i nizom prigodnih sadržaja u trodnevnom programu u Srebreniku je obilježena godišnjica formiranja 212. brdske i 211. oslobodilačke brigade Srebrenik. Manifestacija Dani otpora posvećena je upravo sjećanju na formiranje srebreničkih ratnih brigada i pružanju organizovanog otpora u najtežem periodu. Organizator je koordinacija temeljnih boračkih organizacija uz pokroviteljstvo gradske uprave. Značaj ove manifestacije kao i svake druge koja za svoj cilj ima da se od zaborava otrgne, dakle sve ono što se dešavalo u periodu 92. 95. jeste dakle osnovni cilj ove manifestacije koja evo traje već 3 dana, dakle i to su manifestacija pod nazivom Dani otpora 2021 koja je naravno u organizaciji temeljnih boračkih udruženja i u saradnji zajedno sa službom za boračku i invalidsku zaštitu, a pod pokroviteljstvom gradonačelnika grada Srebrenika gospodina Nihada Omerovića. Evo prije svega izrazio bih zahvalnost organizatoru što organizuje ovakve manifestacije koje promovišu kulturu sjećanja iz novije historije Bosne i Hercegovine. Kažu da je sjećanje na historiju kraljica života i mi kao pripadnici armije moramo više pažnje posvetiti ovakvim manifestacijama, a općenito kulturu sjećanja prenijeti na mlađe naraštaje kako se ne bi nikada više ovo ponovilo. Vlada Tuzlanskog kantona će uvijek podržavati i podržava ovakve manifestacije. Evo mi se rado odazovemo na ovakve značajne datume. U okviru manifestacije Dani otpora upriličena je i tribina pod nazivom Uloga i značaj 5. korpusa u odbrani Bosne i Hercegovine, a gost predavač bio je Handija Abdić Tigar, ratni komandant Krajiške 502. Viteške brigade. Prije svega mi je drago što sam danas u Srebreniku, što sam sinoć bio, što sam imao priliku da prenesem neka naše iskustva iz krajine o dešavanjima u ratu 92-95. Drago mi je evo danas da sam ovdje prisutan na obilježavanju ove manifestacije Srebrenika. Smatram da je to vrlo dobro da se ljudi povezuju, da razmjenjuju iskustva, a naravno da svi upoznaju, da na neki način se družimo, da zajednički vidimo šta su problemi, da povezujemo ova mjesta, da prenosimo iskustva, da nam se ne bi opet desile one stvari koje su se desile 92-95. Još jedan sadržaj manifestacije Dani otpora bila je izložba panoa sa fotografijama šehida i poginulih boraca s ovog područja, a i ove godine najzaslužnijim pojedincima i kolektivima uručene su prigodne nagrade i priznanja.